Automatski stroj za brtvljenje limenki koristi metodu ispravljanja odstupanja, tako da stroj ima širi raspon primjenjivosti, posebno velike trake. Struktura je razumna i stabilna, prikladna i brza, te je visoka proizvodna učinkovitost. Usvaja PLC upravljački sustav i rad sučelja dodirnog zaslona, koji je jednostavan i jasan za korištenje. Valjak za visinu trake može se brzo podesiti, silikonski valjak za pritisak za hranu, dobra otpornost na habanje. Stroj s dobrim prijemanjem i glatkoćom, idealna je oprema za pakiranje hrane.